Kragujevačka elektrodistribucija više od 30 godina organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi koja, prema procenama službe za snabdevanje krvlju i krvnim produktima Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac, važi za jednu od najposećenijih među privrednim organizacijama koje organizuju slične akcije. Tokom ovih akcija prikupi se više od 100 jedinica dragocene tečnosti, a svoju nesebičnu pomoć daju i zaposleni u elektrodistribucijama širom Srbije i regiona. Ove godine akciji su se odazvale kolege iz Leskovca, Zrenjanina, Smedereva, Velike Plane i Republike Srpske. Nama znači ovo druženje i ova akcija, jer naši pacijenti iz Republike Srpske su mnogo često u Beogradu i u Srbiji, tako da preko ovih ljudi, znači iz Srbije, moramo sarađivati. Dolazimo ovde, već druga godina je kako smo došli iz Elektroprijedora. Dođemo kod ovih ljudi u Šumadiju, ovde u Elektrokragujevac. Stvarno nam je ovde lijepo druženje sa njima. Dođemo tu, budemo dva dana, družimo se, stvarno su gostoljubljivi i svaka im čast na ovoj ovakvoj organizaciji. Da li redovno učestvujete na ovim? Da, jednom do dva puta godišnje. Koliko puta dajete? Do sada nekdo oko 10 puta u svom životu. Kako ocenjujete ovu akciju koju organizuje vaše preduzeće? Ja mislim da je, nisam videla iskreno ovakvu organizaciju. Mislim da je odlična organizacija. Sindikalna organizacija elektrodistribucije Kragujevac dva puta godišnje organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi. Oktobarska akcija je najposećenija, a u njoj mogu učestvovati svi zaposleni kao i članovi njihovih porodica. Humanitarna akcija otvorena je i za sve ljude dobre volje koji su u mogućnosti da doniraju svoju krv. Mi inače dva puta godišnje organizujemo akcije sa Zavodom za transfuziju, to je prolećna i ova velika jesenja. Saradnja je izuzetna i ono što je najbitnije preko godine, naša podružnica, aktiv, naš dobrovoljni davalac krvi, u našoj bazi imamo 12 radnika koji imaju takozvanu posebnu krv koju u posebnim prilikama daju i oni dolaze službenim vozima, vozimo ljude i po Beogradu i po inostranstvu i u tom delu smo izuzetno humani i ponosni na njih. Elektrodistribucija Kragujevac godinama unazad dobija priznanje Crvenog krsta Srbije za najbolje postignute rezultate u dobrovoljnom davanju krvi u kategoriji javna preduzeća i ustanove. Ovom aktivnošću ujedno je obeležen i dan osnivanja Kragujevačke elektrodistribucije.